Ja pratim Euroviziju od malena i mislim da je to najveći muzički događaj trenutno na planeti. Moje omiljene pjesme sa Eurovizije su Aleksandar Rybak Fairy Tale, Hold Me Now, Željko Joksimović Lane Moje, večeras ću vam se predstaviti sa pjesmom Leila od Harima Taharija. Večeras ću vam se predstaviti sa pjesmom Leila koju izvodi Harima Tahari, a napisao ju je Željko Joksimović. Harry je ovu pjesmu izveo 2006. godine u Atini i osvojio je treće mjesto, što je ujedno i najbolji plasman Bosne i Hercegovine u istoriji tog takmičenja. Ovu pjesmu sam izabrao prvenstveno zato što je volim i volim da je slušam privatno. Mislim da je ovo jedna od najboljih pjesama koja je ikad predstavljala neku od bivših jugoslovenskih država na Eurosongu. Jedan svijet kraj šadrvana.